U dvorani Slodes održan je završni turnir Final Four-a najboljih ekipa u sedećoj odbojci. Dok budete gledali detalje iz ovog, ili bolje reći sa ovog turnira, imaćete priliku da čujete nekoliko osnovnih stvari koje se tiču takmičenja u ovom sportu. Savez sedeće odbojke invalida Srbije u svom sastavu ima 7 klubova koji učestvuju u prvoj ligi Srbije u sedećoj odbojci. Prva liga Srbije igra se turnirski po dvostrukom bod sistemu, na jesen i u proleće. Zbog trenutne situacije u Srbiji, zbog COVID-19 virusa, izvršni odbor Saveza je odlučio da se ove godine prva liga Srbije odigra u dva dela. Prvi deo odigravanja je turnirski po jednostrukom bod sistemu, a drugi deo takmičanja podrazumeva utakmice Final Four-a gde se sastaju 4 prvoplasirane ekipe, to jest kluba iz prvog dela takmičenja. Klubovi koji su se takmičili u prvom delu prve lige Srbije su KSO, klub sedeće odbojke, Smeč iz Beograda, KSO Kragujevčani iz Kragujevca, Oki, odbojkaški klub invalida Banja Luka Beograd, Oki Feniks iz Kikinde, Osui, odbojkaško sportsko udruženje invalida Borac iz Novog Sada, Osui Crvenka iz Crvenke i Osui Laktaši sa Novog Beograda. Po rasporedu takmičenja odigrano je 6 turnira, ukupno 21 utakmica. Na kraju prvog dela takmičenja plasman je bio sledeći. Prvo mesto zauzela je ekipa Banja Luka, drugi je bio Borac, treći Laktaši, četvrti Smeč, peti Feniks, šesti Kragujevčani i sedma Crvenka. Nakon odigranog prvog dela takmičenja organizovan je finalni turnir za 4 prvoplasirane ekipe. Na finalnom turniru sistem takmičenja je bio takav da su se polufinalu sastale prvoplasirana i četvoroplasirana ekipa, to jest drugoplasirana i trećeplasirana ekipa. Potom se igralo za treće mesto, a na kraju je bilo i finale u kojem su sastale dve ekipe koje su pobedile u polufinalnim duelima. Na kraju, dakle, u tom finalnom duelu pobednici iz polufinala. Savez inače organizuje Kup Srbije na kom imaju pravo da učestvuju i ekipe iz Republike Srpske. Evo sada da vam kažemo i kako je završen ovaj finalni turnir iz kojeg gledate detalje. Dakle, u prvom meču Laktaši Borac bilo je 0-3, 19-25, 26-28 i 17-25. Dakle, možete sami da vidite da se igra po istom principu kao i odbojka, koja podrazumeva one takmičare koji se ne takmiče u sportu kao što je sedeća odbojka. Dakle, isti je sistem, igra se na 3 dobijena seta i igra se do 25. poena, to je ukoliko naravno zahteva situacija i duže, kao što je bilo u ovom drugom setu koji je Borac dobio protiv Laktaša sa 28-26. U drugom polufinalu sastali su se Smeč i Banja Luka 0-3, 22-25, 14-25 i 15-25, prilično sigurna na kraju pobeda momaka iz Banja Luki. Utakmice za treće mesto Smeč Laktaši bilo je 1-3, 14-25, 16-25, 25-17 i 11-25 i na kraju utakmici za prvo mesto Banja Luka Borac 0-3. 22-25, 14-25 i 16-25. Dakle, šampioni u sledećoj odbojci prve lige Srbije za ovu sezonu su momci iz Borca iz Novog Sada, druga je Banja Luka Beograd, treći je Laktaši Novi Beograd, a četvrti Smeč Beograd. Osim učešća u Zlatnoj ligi nacija, da samo što da kažemo, da reprezentacija Srbije ove godine učestvuje u Zlatnoj ligi nacija, koju organizuje Para Vole Evropa. Zlatna liga nacija se odigrava početkom jula u Assenu u Holandiji. Na Zlatnoj ligi nacije učestvuju 8 reprezentacija koje su se na zadnjem evropskom prvenstvu plasirale na tih prvih 8 mesta. Dakle, 8 prvoplasiranih reprezentacija uzima učešće. Inače, reprezentacija Srbije je na tom evropskom prvenstvu zauzela 6. mesto. Osim učešća u Zlatnoj ligi nacija, reprezentacija Srbije učestvovaće i na evropskom prvenstvu, koje se odigrava od 17. do 23. oktobra u Kemeru, Turska. Dakle, čuli ste, u finalu ekipa Borca bila bolja od ekipe Banja Luka, iako je u prvom delu takmičenja Banja Luka bila ta koja je zauzela prvo mesto, a Borac drugo, međutim, to jeste čar i draž Final Four. Dakle, imali ste priliku da vidite završnicu takmičenja prve Lige Srbije
u okviru sedeće odbojke koju organizuje Savez sedeće odbojke i Banja Srednja.